Među dobitnicima Zlatnog jeljana nalazi se 1782 osobe, od kojih je njih 800 on uručen za života, među kojima je 259 ratnih vojnih invalida, a 982 su dodijeljena posthumno kao šehidima i poginulim borcima. Rješavanje statusnih pitanja branilaca među ključnim je zadacima Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja. Nama je najveći problem zapošljavanja djece dobitnika najviših ratnih priznanja, pogotovo poginulih, gdje bi to ne bi trebalo biti smetnje, a imaju i oni živi i oni trebaju da se zaposle. U Ministarstvu za boračka pitanja ističu da se odluke nastoje kreirati u saradnji sa organizacijama koje okupljaju branioce Bosne i Hercegovine. Napravili smo jednu situaciju gdje mi nismo tri strane, vlada, skupština, boračke organizacije, otprilike radimo kao jedan tim. Naravno, ne slažimo se oko svega 100%, ali je point da dogovaramo sve aktivnosti. Ovo udruženje je posebno udruženje možda od svih, jer ono okuplja najhrabrije među najhrabrijima. Pozdravljajući okupljene dobitnike najvećih ratnih priznanja, premijer Tuzlanskog kantona je, uz ostalo, naglasio da je njihova viteška borba inspiracija mladima da časno obavljaju dužnosti koje im bivaju povjerene. Ne bi bilo ni vlade Tuzlanskog kantona, ni institucija da nije bilo ovih ljudi i ovih kategorija. Tako da, gledajući iz tog ugla, nama je zadovoljstvo da ćemo biti u prilici sarađivati sa predstavnicima ovih udruženja i da ćemo im na način onoliko koliko budemo mogli u smislu budžeta i u smislu sredstava biti na raspolaganju. Već smo određene mjere donijeli kada su pitanje boračke kategorije, dakle 25% povećanja egzistencijalne naknade za demobilisane borce, ukupno 650.000 konvertibilnih maraka. Zakonom o posebnim pravima dobitnika ratnih priznanja i odlikovanja i članova njihovih porodica uređena su prava, uvjeti i postupak za ostvarivanje prava dobitnika ratnih priznanja i odlikovanja i članova porodice poginulih, umrlih i nestalih dobitnika ratnog priznanja i odlikovanja, pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, Hrvatskog vijeća odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova za vojne zasluge u odbrambeno-oslobodilačkom domovinskom ratu od 18. septembra 1991. do 23. decembra 1995. godine.